Kada glumac Gerard Depardieu bježi od plaćanja poreza u svojoj domovini, u Crnoj Gori ga dočekuju raširenih ruku. Razumljivo ako se zna da naša vlast godinama plasira širok spektar argumenta protiv uvođenja poreza na bogatstvo. Pristup se bitnije ne mijenja ni u jeku krize. Trenutno se jedino razmišlja o uvođenju progresivne porezke stope na dohodak fizičkih lica. Vlada je nedavno zadužila Ministarstvo financija da pripremi analizu postojećeg modela oporezivanja dohodka fizičkih lica u smislu sagalavanja efekata progresivnog modela oporezivanja i to je posao kome ćemo se ozbiljno posvetiti. Poslodavci, opasno zabrinuti zbog krize, ovu bi opciju za razliku od poreza na bogatstvo pozdravili. Iz razloga što smatramo da bi bilo možda više pravedno i više fair da se na različit način oporezuju različite iznose zarada za u Crnoj gori. Opozicija već godinama insistira na oporezivanju bogatih. Najagilniji je pokret za promjene čiji lider predlaže da se progresivnom stopom oporezo imovina vrijedna više od stotinu hiljada eura. Taj novac bi se mogao direktno da koristu u rješavanju najtežih socijalnih slučajeva. To je ta komponenta pravednosti. To nisu sredstva koja bi trebalo, mogli računati da će napraviti neki veliki privredni bum. I novinarka Jadran Rabrenović misli da ima puno prostora za podizanje poreza bogatima. Ilustruje to primjerom neoporezovanih ekstra stanova. Porez za ekstra stan ekstra jednosoban stan u A zoni u Podgorici je 200 eura godišnje. Taj ekstra jednosoban stan svome gazdi donosi između 250 i 350 eura mjesečne najamnine koja nije prijavljena. Znači ne oporezuje se iznajemljivanje stanova. Ovo je moguće ako ne znamo koliko stanova se iznajemljuje. Imamo nesređen katastara, nemamo socijalne kartone. Bez te podloge nemoguće je i uvođenje poreza na bogatstvo. Ministarstvo financija je najbrojnije ministarstvo u, u vladi i toliki toliki broj ljudi nije bio u stanju da napravi bilo kakvu podlogu, toliki broj činovnika, bilo kakvu podlogu na osnovu koje bi se mogli graditi krizni porez jer kriza nije od juče. Nebojša Medojević misli da se porez na bogatstvo neće razmatrati ni u krizi jer je premijeru Đukanoviću najbitnija veza s krupnim kapitalom, a ni građani se ne bune. Njegovi birači prihvataju to porezivanje i spremni su još da plaće i on nema jednostavno politički motiv da pravi poresku politiku koja bi bila osunjena na onom fundamentalnom principu da onaj što ima, ko ima više treba i da plati više. Porez na bogatstvo trenutno ima značajan broj zemalja Evropske unije, a odje se nas i Njemačka.